što sam ja cijelo vrijeme štitio. 9 sati i 12 minuta, nastavit ćemo mi uživo. Ministre, mi smo se već ovdje raspričali sa nekim. Nismo, pa nismo se ni pozdravili. Dobro jutro vam želim. A ja, dobro jutro. Ministar zdravlja kantona Sarajevo, Haris Vranić, jutros je gost novog dana. Dakle, govorimo o tom putu pacijenta famoznom u kantonu Sarajevo. Prošli put ovdje gostujući dobili smo izjave sagovornika koji su rekli da je težak i za porodične ljekare i za pacijente. E zašto je težak i šta može i mora lakše? Jutro ćemo sve to pitati ministra. Hvala vam što ste se odazvali našem pozivu. Zaista jedno goruće pitanje. Imamo pacijente koji se javljaju, imamo temu koju smo objavili na našem portalu 1info.ba gdje smo dobili, ja ću vam reći, na desetine pitanja koja su upućena vama i zašto neke stvari ne funkcionišu. Malo prije kad ste ušli u studio, rekla sam, nismo se dugo vidjeli od korone, ostavili smo vas malo na miru, vi kažete nismo me baš ostavili na miru, ali dobro, je li se nešto radilo i šta se, evo, hajmo krenuti od toga, uradilo na ovom konkretno dijelu primarne zdravstvene zaštite od koje sve polazi? Prvo, hvala na pozivu i tačno da se nismo dugo vidjeli, ali evo, proteklo izvjesno vrijeme, jeli, poslije korone, da se evo, konsolidiramo i da kažemo da smo počeli pod navodnicima u nekom miru da radimo, dakle, bez pritiska te pandemije. Ja ne mogu reći da se nije radilo, pa čak i u vrijeme korone, da mi nismo mislili na cijeli zdravstveni sistem koji je potpuno devastiran. Ja to iskreno moram reći. Dakle, s obzirom da sam ja tražio od Zavoda za javno zdravstvo kantona Sarajevo, koji je jedan od organizatora cijeloga i koji nadgleda cijeli zdravstveni sistem, da se uradi jedna detaljna analiza stanja zdravstvenog sistema u kantonu Sarajevo 2017. do 2022. godine. Oni su to uradili. To je na 168 stranica. I šta je tu devastirano? Čega krenuti? Dakle, to je to, kada se bude to prezentiralo u javnosti, vidjet ćete u kakvim se mi problema, kakvom smo mi problema zatekli zdravstvo, kao što govorim, zadnjih 30 godina. Dakle, vi recimo u cijelom sistemu zdravstvenom imate nekih 7.500 zdravstvenih radnika, uključujući one koji nisu zdravstveni, ali koji se finansiraju kroz Zavod zdravstvenog osiguranja. Od toga imate 25% administrativno-tehničkog osoblja. Dakle, Svjetska zdravstvena organizacija ili bilo koji nivo svjetskog ili evropskog nivoa koji se bave organizacijom zdravstva, kažu sve što je preko 14% je nerentabilno. Mi imamo 25% tog osoblja. Od 2017. do danas broj, odnosno procenat uposlenih ljekara je ostao isti. Dakle, od 2017. do danas je ostao isti. Broj medicinskih sestara je praktično ostao isti. Samo je rastao broj administrativno-tehničkog osoblja u zdravstvenom sistemu. Kako riješiti taj problem? Izuzetno teško, zbog toga što su to ljudi koji su primljeni na određeno vrijeme. U prijašnjim režimima su oni, jeli, popunili te ustanove zbog toga što su politike te koje su određivali dijele ustanove prema političkoj pripadnosti i naravno trude se da zapošljavaju svoje stranačke kadrove. Imamo te administrativne kadrove koji nam ne trebaju u ovom nekom putu pacijenta, usluge koja se pruža pacijentima. Ovo što ste pitali, primarne zdravstvene zaštite, mi smo uradili u zadnjih godinu dana, ja mislim nikada se nije desilo, mi smo odobrili na neodređeno ministarstvo zdravstva, odnosno vlada kantona Sarajevo, preko 200 upošljavanja neodređeno, sve ono što je tražio Dom zdravlja. Dakle, za porodičnu medicinu smo odobili preko 70 ili 80 prijema. I ljudi dalje nisu zadovoljni. Zašto? Tako. Zašto ti ljudi koji su na usluzi pacijentima ne rade onako kako bi trebalo da rade? Dolazimo do onoga ko je odgovoran. Odgovorni su, ako vi znate, odgovorni su menadžmenti ustanova. Dobro. Direktori su odgovorni za organizaciju posla. Ali evo, ja sad imate konačno većinu u Skupštini kantona Sarajevo. Da, dakle, ne trebamo govoriti ni o kakvom nivou Federacije, Republike Srpske. Dakle, niko vam ne smeta da radite federaciju. Svoj posao. Federacija je poseban problem. Ali niko vam u kantonu Sarajevo ne smeta da radite svoj posao. Znam, ali Skupština i većina ne određuje način kako će neki direktor raditi i organizirati posao. Ali vi postavljate te direktore? Pa postavili smo direktore, što ne znači... Onda, valjda znači da ste stavili kvalitetne ljude. Što ne znači da su oni najkvalitetniji koji su postavljeni. Pa to je onda do vas, ministre. Nije to do nas, nego je to do konkursne procedure koju je izabrala tog čovjeka koji je da tom trenutku bio najbolji kandidat. Pa mijenjajte procedure. Pa to naravno da će se dešavati u budućnosti. Dakle, vi sad tvrdite da ste birali ljude za koje ne možete stati
i za njih i reći da su najkvalitetniji na čelnim pozicijama domova zdravlja? Ja ne radi se o domovima zdravlja. Mi ovdje govorimo, koliko se meni čini, vi ste spomenuli cijeli sistem. Da, ali govorimo ono što vi možete najviše u ovom trenutku, bez drugih. Mi možemo najviše uraditi sve ono što se odnosi na na kanton, a to je 14 ovih javnozdravstvenih ustanova. Da, ali dakle, kažete da u njima nisu najbolji ljudi koji ih vode. Govorim, da zbog toga imate problem. A te ljude ste vi postavili. Ja vam sada govorim, ali vi mene kao da ne čujete. Da vam ja vam govorim da vremenom se je pokazalo da ti neki ljudi nisu odgovorili zadatku. Ja vam to govorim. Što ne znači da sutra kao vi, kao novinar, kad ste primljeni ovdje sa svim svojim kvalifikacijama, vaš glavni urednik polaže ogromne nade u vas, ali nakon godinu dana vidi da vi niste za takav sud. I mi dobijemo otkaz. Pa naravno, što ne znači da se neće dešavati smjene i sada... Ali se nije dešavalo do sad. Pa nije se dešavalo do sad zbog toga što je trebao da protekne period prvo korone kada vi niste mogli da sagledate situaciju. Sada imate nakon korone mirnu situaciju u kojoj možete da vidite i sublimirate sve rezultate. Ono što je učinilo Ministarstvo zdravstva i kanton Sarajevo u svim zdravstvenim ustanovama, od opće bolnice, psijatrijske klinike, da vam ne govorim doma zdravlja, gdje smo zaposlili preko 60-70 ljekara, dali na neodređeno, dakle popunili i optimizirali potpuno primarnu zdravstvenu zaštitu. Dakle, očekuje se da će biti bolja organizacija, ali nije nadležno ministarstvo, niti skupština, niti, kako kažete, većina, da organizira rad pojedinih ustanova. Dakle, vi ste stavili sve preduslove pred te domove zdravlja i direktore, međutim, oni se nisu našli. Pa ne znam, evo sad ćemo vidjeti da li će se naši. Sada upravo ide optimizacija da završe konkursnu proceduru prijema svih ovih koji mi je odabrano. Stalno spominjemo te procedure. Ministre, jesu li nam procedure ispred potreba pacijenata? Ko razmišlja o tim pacijentima koji na preglede čekaju mjesecima? Nažalost, vrlo često dobijemo komentar da bude kasno. Ne trebate vi meni govoriti o komentarima, ja i dobivam svakodnevno. Svakodnevno dobivam mailove i pritužbe naših građana na ovakav zdravstveni sistem. Prvo, imate problem od federalnog nivoa, što ste rekli, nećemo ga spominjati, a vi imate federalni nivo koji od 2010. do danas apsolutno ništa nije promijenio ni jednog slova, ni zakonskog, niti uredbe, niti pravilnike. Dakle, to ne možete, a mi smo niži nivo koji mora da slušamo viši. To je jedna stvar. Druga stvar, vi znate da po prvi put je Ministarstvo zdravstva dobilo i tražilo i omogućilo mu se da dobije 4 miliona za raspisivanje deficitarnih specijalizacija u kantonu Sarajevo, njih 70. Evo, drugi mjesec čekamo odgovor od federalnog ministarstva da nam se odobre te specijalizacije. Dakle, ako me sutra postavite pitanje zašto još nisu raspisane specijalizacije, nisu raspisane zato što nismo dobili odobrenje od federalnog ministarstva. Ali mi konstantno govorimo o kadrovskim promjenama, ministre. Evo, sve vrijeme govorimo da je to jedini problem. Hajmo govoriti o konkretnim nekim stvarima. Evo, konkretno, krenut ćemo od pitanja koja smo poslali gledaoci. Zašto je lista čekanja za ultrazvuk pregled u domu zdravlja u prosjeku 94 dana kad se u prošloj godini kupilo radiološke opreme, imamo 9 radiologa ustanova. Tako je. Zašto se čeka 94? Ali vi znate, evo sada kao novinar, vi vjerovatno vi ste možda zaboravili da sam ja još u septembru prošle godine donio ili u augustu donio pravilnik o ukidanju listi čekanja. Sve što je preko 30 dana da možete da odete u bilo koju zdravstvenu ustanovu, privatnu ili javnu, da obavite pregled, čak ni da ne platite, nego će ta ustanova dostaviti račun Zavodu zdravstvenog osiguranja da se to isplati. Dakle, građan čak ni ne plaća sa tom uputnicom gdje je on naručen na 90, 120, 6 mjeseci ili na godinu dana. Zašto to naši građani ne koriste, ja stvarno ne znam. Ali taj pravilnik i dan danas na snazi. Znate kako? Uđete na stranicu Ministarstva zdravstva kantona Sarajevo i fino ga skinijete, pročitate, sve vam jasno piše. Desi se da ljekari u javnom zdravstvu ne priznaju nalaze iz privatne prakse. To je protuzakonito. Dakle, to vaši ljudi u timu rade. U mom timu? Pa, timu ljudi u zdravstvenim ustanovama, odnosno ljudi koje ste vi postavljali, a oni vode opet svoje timove, dakle, po vertikali ima. Ja nisam postavljao ljekare, ja nisam postavljao direktore. Dakle, vi morate da napravite tu distinkciju. Jedino ako hoćete da potpuno devastirate autonomiju konkursne procedure, pa sada evo, imate vi u javnosti, pa i vi novinari govorite ko će sutra biti direktor Telekoma, ko će biti sutra direktor kliničkog centra, BH Pošta. Kao da ne postoji konkurs, kao da ne postoji ništa. A vi kao da mi ne živimo u istoj državi.
Pa ja govorim, nije vaše da vi to govorite. Pa mi smo navikli u Bosni i Hercegovini da imamo kadrovsku politiku riješenu po političkoj liniji, a ne po stručnosti. Da ta vaša sintagma, vi ste postavili, ne stoji. Dakle, nisam ja postavio. Dobro, hajte, ostavite to po strani. Recite mi, dakle, zašto se ne priznaju nalazi iz privatne prakse u javnim ustanovama? Ja vam sad kažem da je to protuzakonito. Svaki pacijent kome neko u javnom sektoru zdravstva ne priznaje nalaz legalne i legitimne privatne zdravstvene ustanove, dužan je, ako želi, da prijavi inspekciji rada i ta inspekcija rada će kazniti i ustanovu i tog uposlenika. Da. Zašto nikad nije uspostavljena patronažna koja je potrebna u kantonu Sarajevo? E, tu je pitanje za menadžment Doma zdravlja. Dakle, to je isto jedan od poražavajućih problema. Iz ovog izvještaja, kao što ste vi sada, što sam vam ja spomenuo da je Zavod za javno zdravstvo uradio, vi ćete vidjeti da je, recimo, patronažna služba, odnosno kućne posjete, po jednom ljekaru u Domu zdravlja poručne medicine 1,4. Što znači na stotinu poziva za kućnu posjetu oni odu 1,4 puta. Dobro. A privatne zdravstvene ustanove imaju potpisane ugovore sa Zavodima za javno zdravstvo kantona Sarajevo po identičnim uslovima kao što to... Sa Zavodom zdravstvenog osiguranja, mislite? Da, sa Zavodom zdravstvenog osiguranja, tako je. O pružanju usluga porodične medicine. Međutim, oni ne ispunjavaju te ugovorom propisane obaveze. A te obaveze podrazumijeva između ostalog i ove kućne posjete o kojim govorimo. Govorimo o radu za vikend, je li tako? Govorimo o pružanju terapija u kućnim uslovima, odnosno odlasku u kućne posjete, ne transportuju pacijente, iako primaju za to novac iz Zavoda za osiguranje kantona Sarajevo. Tu je bio jedan popriličan problem zbog toga što Zavod zdravstvenog osiguranja je prilikom ugovaranja, odnosno isplate tih naknada prema privatnim zdravstvenim ustanovama koji su ugovorne sa Zavodom zdravstvenog osiguranja, nije ispoštovao jednak kriterij prema javnim ustanovama i privatnim ustanovama. Dobro, je li to njih sad amnestira da ne poštuju ugovor i da ne pružaju usluge pacijentima, a primaju novac? Ja vam sad kažem, u novcu se radi, nisu ispoštovali, nisu im platili isti iznos kao što se plaća za jednu uslugu prema javnim zdravstvenim ustanovama, recimo kao Domu zdravlja. Dakle, nisu im uračunali. A zašto nije ispoštovali? Pa evo sada vodi oni spor sa Zavodom zdravstvenog osiguranja. Vjerujte da ćete morat pitati Zavod zdravstvenog osiguranja zašto to nije tako uradio. Da, ali jesu li primali ikakav novac? I naravno da su primali novac. Da, a nisu pružali usluge, bez obzira to što nisu po tim uslovima. Ja nemam ti saznanja, evo prvi put saznajem to, vjerujte mi, od vas. Inače, dobivam stotine mailova, niko mi se još nije... Prvo sam se dobili od Zavoda za taj detaljan izvještaj. Zavoda za javno zdravstvo. Da, i to ne stoji taj ugovor između privatnih. Oni se samo bave javnim. Evo onda može da ovo ispitate, ako nije problem. Ali mogu oni isto tako da se bave i privatnim, zbog toga što su to legalni, pa evo sada imate... dobra ideja da pošaljemo da prekontrolišu i te privatne. Iako sam ja slao višekratne inspekcije u sve ustanove privatne, pogotovo da se vrši inspekcijski nadzor. Najviše žalbi ima na taj primarni nivo zdravstvene zaštite i na porodične ljekare, njihove ovlasti, interniste u komunikaciji sa njima i slanje pacijenata na određene preglede, odnosno ultrazvukove i praćenja. Kako skratiti, ministre, tu proceduru? S obzirom da imamo porodičnog ljekara koji obavezno šalje pacijenta internisti, a pregled kod internice se čeka 2 mjeseca, pa posle internista određuje šta dalje, pa ako bi trebala nekakva promjena, opet se to vraća na taj nivo. Dakle, to su beskonačne procedure koje ljudi moraju ispoštovati. Možda ste pratili, ali ja sam možda 10 dana poslao uputu da se to više ne radi, nego da svaki ljekar koji, kad već odete na prvom koraku, jel, kao od porodične medicine, kada se uputi na viši specijalistički nivo, da taj ljekar, specijalista koji bude smatrao da trebate dalje otići kod nekog drugog specijalista, automatski da napiše uputnicu i da vi automatski možete da odete bez da se vraćate svom porodičnom ljekaru. A zašto to nije urađeno? Pa ja vam sada govorim i stvari u tome zbog toga što menadžmenti pojedinih ustanova jednostavno ne primjenjuju. Čak imate još niži nivo, ne menadžmenti, direktori, nego jednostavno ljekari neće da primjenjuju. Vi imate ljekare koji rade u porodičnoj medicini koji neće da koriste u našem sistemu informacijskom
imate rubriku za naručivanje pacijenata. On jednostavno to neće da koristi. Pa nemojte, dajte ministre, kako to da rešimo? Pa trebate. Dakle, treba, to je sistem treba, koji su građani tako, platili. Koliko on košta? Svaki godine milion se izdvaja možda, za taj informacioni sistem. Možda i više. Kakav je to informacioni sistem? Pa nije taj informacioni sistem uopšte loš koliko se on ne koristi. Koliko se ne koristi od strane medicinskih radnika. Ja sad, znate, imate program koji možete da maksimalno iskoristite i program koji nećete da iskoristite. Ja znam kad se uvodio taj sistem da smo mi imali, u kliničkom centru sam radio, da smo mi imali otpor nekih starih kolega koji su dalje nastavili da pišu na pisaću i mašini nalaze, nisu htjeli uopšte da koriste taj sistem. Dakle, vi morate znati da nije jednostavno biti ni menadžer, odnosno direktor, da vi sada dolazite starijim, uslovno rečeno, kolegama koji rade 20-30 godina, jednostavno su naučili jedan sistem da ih sada preorijentišete, a koja vam je sankcija? Da ih disciplinski kaznite, da ih otjerate, da im date otkaz, šta da uradite? I onako dobro, nemate, vjerovatno postoje onda, nekakvi mehanizmi koji ali, to mogu uraditi. I onako imate manjak zdravstvenog kadra, imate manjak specijalističkog kadra. Bolje išta nego ne ništa, možete, je li to zaključak? Evo ja vam sada govorim, nažalost, na to se sada to svodi. Ako vi ne možete da natjerate, da vi nosite, ne znam ni ja, jedino vas može vaš urednik otpustiti ako kaže nećete nositi bubicu, nego vi otpustite mikrofon. I sad žaba. Jedino da vam ovo popusti da kažete. Ne, to uopšte nisu stvari koje dakle, se mogu porediti, ministre. Mogu nego hoću da vas pitam, dakle, ljudi kada su izlazili na izbore, glasali su za promjenu. Glasali su za nešto što će doći bolje. Jesu li dobili to bolje? Ako vi sada meni ovdje zaista pokazujete jednu nemoć za mijenjanje stvari koje su obećane da će se promijeniti. Ja nisam vam rekao da je to nemoć, ali ja vam sada govorim da jednu stvar, ako ste vi mislili da ćete nakon 5 mjeseci popraviti nešto što je urušavano 30 godina, onda ste vjerovatno u zabludi. Da, mi govorimo o mijenjanju malih stvari. Evo, primjera radi. Stvari. Zašto evo, trudnice koje dobiju od ginekologa preporuku za liječenje kleksanom moraju ići u dom zdravlja da dobiju na ruke taj lijek i povećaju rizik od zaraze, a znamo da su trudnice koje primaju takve lijekove i dalje i onako u rizičnim trudnoćama, umjesto da ga dobiju tamo gdje je propisan. Je li to teško kako riješiti? Kako misliš gdje je propisano? Dakle, propisan je trudnici kleksan kod ginekologa. I gdje će ga dići? I zašto mora u apoteci, dakle, odatle pravac apoteka ili negdje? To je poseban nivo zbog toga što je to imate poseban zakon o prometu lijekovima gdje se govori o ampularnim lijekovima. Dakle, to je jedan segment koji isto tako na federalnom nivou nije uređen, kao što nisu uređeni standardni normativi, pa imate stare standardne normative. Dakle, ja vam sada pokušavam objasniti, stvarno plastično pokušavam i našim građanima objasniti, da je to izuzetno kompliciran sistem koji od 2010. na federalnom nivou nije promijenio slova jednoga. A mi moramo da se držimo tog zakona. Dakle, a onda imate i još raslojavanje to klinički centar 8 godina nije u sistemu zdravstvenom kantona Sarajevo. Zdravstveni sistem kantona Sarajevo bez kliničkog centra ne može da funkcioniše zato što je klinički centar najveća ustanova, najveći broj kreveta. Opća bolnica ne može da apsorbira sve pacijente. Ne može da apsorbira. Oni su jednostavno postavili sam svoj zdravstveni sistem unutar kliničkog centra. Oni kažu da su tercijalna ustanova, što apsolutno ne odgovara istini. Jer u njihovom statutu piše da su oni ustanove se pružaju specijalističko-konsultativne usluge, sekundarni nivo i tercijarni nivo. Ne možete vi zabraniti u kliničkom centru kao što sad dešava, evo uzimam ja prim, pošto sam ja vaskularni hirurg, za operaciju varikoziteta. I sada 70% patologije građana se odnosi na varikozne vene i sad vi hoćete da se one operišu sve kod jednog, jedinog ili dva hirurga koji se nalaze u općoj bolnici. Pa to je nemoguće. Naravno da ćete dobiti liste od ne godinu, dvije, tri, pet. Znate koliko se u Velikoj Britaniji prosječno čeka na operaciju kuka? Koliko? 4 godine. Pa znate li da je Velika Britanija sada potpisala sporazum sa Francuskom da im počinju preuzimati njihove pacijente da im operišu? Dakle, moraju postojati liste čekanja. Da li se mi možemo uvezati po sistemu da novac prati pacijenta? Apsolutno, ja to stalno zagovaram. Ali da bi novac pratio pacijenta, vi morate potpuno uvezati privatni i zdravstveni sektor. Mi se u privatnom sada sektoru, u kojem mi nismo, ni vi ni ja, koji izdvajamo sredstva, nismo uložili ni marke. Dakle, oni su sami
kupili sve, svu opremu, sami digli kredite i sami ga ubacili u zdravstveni sistem. Da, ali za to je, gospodine, sad do kraja pojasnimo, dakle, postoje ugovori sa privatnim institucijama i da im se daju novci iz našeg džepa. Dakle, nisu oni nešto sami kupili, nego postoje ugovori koji ih finansiraju. Vi finansirate uslugu. Dobro. Dakle, vi niste kupili njima CT. I zbog toga privatna institucija ima neki fee, je li tako? Dakle, nego, vi niste kupili. Ja hoću da sam kažem, samo niste prekinuli ste me, samo da kažem. Dakle, oni su uložili sredstva svoje. Evo, da vi kažete da su im kupili sredstva. Evo, nema veze. Ali oni sada trenutno zapošljavaju 290 specijalista. Od toga preko 70 magistara i doktora nauka. Jel vi smatrate da to ne treba ubaciti u sistem? Kada to ubacite u sistem, a ja vršim već 2 godine pritisak na Zavod zdravstvenog osiguranja da uveže sve legalne ustanove u informacijski sistem. Jer nema razloga da vi ne uvežete sve ustanove. Dakle, zašto niste do sad uspjeli? Pa zato što to Zavod odbija. Zavod govori neće to da uradi. Zašto? Pa zato što oni govore šta da imaju razloženje? Zašta podataka. Ne znam ni ja, da se ne bi narušio integritet pacijenata. Isto kao da vi kad odete tamo, kao da ste neki skriveni pacijent pa se ništa ne zna, nego vi kad odete kod privatnika, kao platite. Kao da je sve javno u javnom sektoru. Kao da je, tako je. Dakle, vi odete kod privatnika, platite. I šta se onda dešava? Privatnik iz privatne ustanove mora isprintati nalaz da biste vi otišli u onaj javni sektor i ga pokazali. Ili obrnuto. Dakle, vi kad dođete kod interniste u privatnom sektoru, on ništa o vama ne zna. Umjesto da zna i da otvori. Dakle, jednostavno zavod to ne želi. I kada to uvežete, onda postaje problem zato što onda vi možete da idete gdje hoćete, a novac vas prati. Pa vi kad odete da uradite internistički pregled kod privatnika, on sa njemu bude isplaćen od strane Zavoda zdravstvenog osiguranja po cijeni federalnoj, državnoj koja je ustanovljena. Ali onda manje dobije javna zdravstvena ustanova. Zašto? Sada javne zdravstvene ustanove dobivaju novac u tranšama, a da mi nemamo nikakvog odgovora da li su oni to potrošili i na šta su potrošili. Mi smo prošle godine dali za klinički centar 174 miliona. Nemamo ni jedne priznanice na šta su oni to potrošili. Općoj bolnici isto tako. Domu zdravlja isto tako. Ne mislim o ciframa, govorim samo o povratnim informacijama na šta su potrošene te pare. Da li su potrošene one na preglede ili ne. Nego vi čekate 3 mjeseca. Neće da vam ovjere narudžbu da biste mogli otići legalno i refundirali pare. Neće jednostavno da vam napiše da vam ovjeri kad ste naručeni ovo što kažete da je 90, 100 dana, 3 mjeseca. Neće da vam ovjeri. Vi odete i dadnijete ponovo, platite za tu uslugu. Dakle, to je jedan ministre, sistem... Ministre, ako vi tako pričate o sistemu čiji ste dio, šta građani trebaju da očekuju? Pa evo, neka čujem sve. Da mole Boga sve. Da se dakle, ne razbole. Mi ćemo, ja ću tražiti, ja ću organizirati jednu preskonferenciju, ja ću tražiti tematsku sjednicu vlade. Ja sam prošle godine, ako se možda sjećate, možda ste i zaboravili, ja sam tražio i tematsku sjednicu skupštine da se sve iznese šta, kako izgleda naš zdravstveni sistem. Jer ovo ovako, sve dok ne dobijete plastičnu sliku na što vam liči zdravstveni sistem. To građani najbolje znaju. Pa ne znaju oni to sve. Oni će još bolje onda znati. Čak i pristaju na ovo što je napravljeno pod navodnicima sistema. Oni samo znaju u onom segmentu njihove pod navodnicima patnje prolaska ovoga svega administrativnog puta da bi došli do one usluge koja im je potrebna. Dakle, ali ne znaju šta je razlog tome. Dakle, oni postoje da biste došli do razloga. Mora vam se otvoriti knjiga i da vidite na čemu ste. Hajmo govoriti o rješenjima. Razloge smo davno, čini mi se, detektovali i manje više možda građani ni ne trebaju da ih znaju, nego trebaju da vide rješenja konkretno tih stvari. Još jedno pitanje koje nam je stiglo. Zašto se ne priznaju preporuke specijalista porodične medicine za ortopedska pomagala, pelene, nego se traži mišljenje neurologa, doma zdravlja, kojih ima vrlo malo. Znamo da ima neurologa vrlo malo. Neurologa, ja mislim da... Pa prema, evo kažem vam sada, prema standardnim normativima, sad ćete vi reći da nije to tako, ali prema onome imate dovoljno. Ali možda im je disperzija nije dobra i ne mogu vjerovatno odgovoriti na sve živo. Ima Zavod zdravstvenog osiguranja, ima svoje pravilnike po kojima se ponaša, ima komisije i oni se što se toga tiče, dakle, moraju se oni uključiti daleko više u zdravstveni sistem, zaboraviti ono nekadašnje, prijašnje njihovo ponašanje gdje su oni bili titulari, vlasnici para i određivali ko će šta dobiti. Dakle, oni moraju da slijede politiku
Ministarstva zdravstva i vlade kantona Sarajeva. Mislim da se već krenu u tome pravcu. Kao što vidite, imamo znatne pomake, iako ljudi, naravno, najviše se sjećate i govorite o svojim problemima, ne govorite o dobrim stvarima koje su učinjene. Od ove liste koja ukida čekanja do po prvi put uvedenih HPV vakcina, pneumokoknih vakcina, do Zašto ne radite aktivne promocije vakcinacije? Jer je to u opisu posla Domova zdravlja kantona Sarajevo, nego nekako se svodi na nego se svodi na aktivnosti pozivanja telefonom roditelja da bi trebali vakcinisati svoje djece. Pa to je zakonska odredba, ja sam to upućivao nekoliko puta primjedbu, čak i javno i putem medija sam upućivao da je izuzetno loše da je odziv naših za obaveznu zakonsku vakcinaciju 23%. Dakle, to je porazno. Dakle, to je porazno. Međutim, to je trend u cijelom svijetu. Ako uzmijete i pogledate, onda ćete vidjeti da smo mi, pogotovo u ovome periodu COVID-a, pa možda i prije COVID-a, počeli da gubimo bitku sa tim antivakserskim lobijem. Dakle, to moramo priznati. Da li nema ni aktivnosti koje bi to unaprijedilo? Dakle, imamo mi aktivnosti. Evo vidite, mi smo sproveli aktivnost, recimo, ne možete zanemariti aktivnost za vakcinaciju COVID-om, da smo mi jedini u regionu Zapadnom Balkanu, u kantonu Sarajevo, vakcinisali 66%. Ne, govorimo o redovnoj vakcinaciji djece, ne govorimo o COVID-u. Dakle, tad su posebni uslovi bili strah. Pa eto, nisu bili posebni uslovi, kako ste imali u Beogradu nivo vakcinacije gdje su imali sve vakcine 51%, ili u Zagrebu 52%, u Ljubljani 50%. Da, a koliko su im djeca vakcinisana ako su kod nas 20%? Izuzetno slabo. Znam da je u Hrvatskoj taj procenat ne prelazi 20%. U Srbiji, ja mislim da su oni anketirali neki 30%. Oni su čak donosili mjere u Hrvatskoj da neće upisivati u vrtiće. Međutim, to nije polučilo rezultata. Dakle, nažalost, kao da se je zaboravio ta efekat imunizacije čovječanstva, jednostavno, mediji su nadvladali ono medicinsko i stručno. Nadam se da će se to vratiti. Evo, meni je drago što smo uspjeli sa ovom promocijom HPV vakcine. Iskreno, ja sam se bojao da će i tu nadvladati antivakserski lobby. Evo, mi nastavljamo i ove godine. Potrošili smo sve te vakcine, što mi je izuzetno drago. Dakle, nabavili smo sada senzore za dijabetičare. Dakle, ogroman pomak. Nabavili smo bioničke proteze, da ne govorim, molio dijela za neurospastične bolesnike koji boluju prvo od dječje paralize. Tu smo djecu zbrinuli, pa sada idemo za odrasle. Sad ćemo specijalizacije raspisati. Dakle, to su neki koraci za dvije godine, dvije i pol godine. Morate priznat da se ipak nešto uradilo. Da li je tako famozni, što vi kažete, put pacijenta, iako to nije put pacijenta, to je, proceduralni put, kako bi trebao daleko, daleko jednostavniji je bio kada bi se svi uključili da poštuju ono što im je dostavljeno iz Ministarstva zdravstva. Nažalost, ja vam moram reći, sad ćete vi reći, je li moguće to? Da, nažalost, ja nemam ingerencije da bilo koga kaznim ako on to ne ispoštuje. Nažalost, je to tako. Dakle, nemam ja mogućnosti, kao u drugim zemljama, što ima ministar pravo da smijeni direktore i ostalo, ja te mogućnosti nemam. Ministre, hvala vam najljepša za izdvojeno vrijeme i gostovanje u Novom danu. Evo, nadam se da će uskoro, kako ste rekli, sjednica gdje ćete tražiti da se diskutuje tematski o ovome. Tražio sam ja sjednicu skupštine i sjednicu vlade. Pa tražio sam još prije godinu i pol, možda i dvije. I niste dobili? Pa nisu su organizirali. Nije došlo na red? Ja, valjda, skupština nije, ali ovu sjednicu vlade sigurno možemo lakše organizirati nego skupštinsku. Hvala vam. Hvala vam. Ministar Vranić ovog jutra bio je gost Novog dana. Ostanite i dalje sa nama. Ovo je priča svakako koja će zaslužuje i dobiti još pažnje u Novom danu i o našim ostalim programskim sadržajima. Evo, sve dok ne dođemo do nivoa da građani barem djelimično, odnosno malo više, budu zadovoljni sa zdravstvenim uslugama u kantonu Sarajeva, onda ćemo govoriti i nekim drugim nivoima. Ostanite i dalje sa nama i u nastavku aktuelne priče.